Članovi Paraćinskog udruženja paraplegičara i kvadriplegičara proteklog vikenda obeležili su 15 godina postojanja. Njihovi prijatelji iz drugih gradova, poput Čačka, Vranja, Smedereva i Kragujevca, bili su gosti na imanju predsjednika udruženja paraplegičara i kvadriplegičara opštine Paraćin, Dimitrija Blagojevića. Mnoge osobe sa invaliditetom imaju psihičke barijere, zatvoreni prostor i ne izlaze nigde, a ovde mi je, svi su slični, svi su isti, inače na ovom prostoru dosad sam ugostio preko 2.500 ljudi iz cele Srbije. Danas bi bilo mnogo više, malo finansijska situacija, malo letnji susredi počeli, ali dobro, bit će nas preko 120-30, sasvim dovoljno. Udruženje paraplegičara i kvadriplegičara opštine Paraćin ovom prilikom je obeležilo i Dan humanizma. Izložili su mnogobrojne zahvalnice, priznanja i nagrade koje su dobili kako od Crvenog krsta, tako i sa sportskih takmičenja na kojima su učestvovali. Poznati smo po tome što imamo najveći organizacioni brend u Srbiji. Dan humanizma, tu smo gostili preko 2.500 ljudi, sakupili preko 2.000 jedinica krvi i dobitnici smo zlatne plakete Republike Crvenog krsta. Članovi naše ekipe, našeg udruženja, igraju u Republičku ligu u streljaštvu, Republičku šahovsku ligu, učestvujemo na Republičke sportske igre na kojima se traže rezultati za paraolimpijadu, na razne sportske turnire. Od 24 udruženja koliko je u Srbiju, mi spadamo u 5 najorganizovanih udruženja. To se beleži po organizovanim aktivnostima, po osvojenim trofejima na takmičenjima. Kao znak zahvalnosti za dugogodišnju saradnju i podršku koju lokalna samouprava pruža ovom udruženju, Dimitrije Blagojević uručio je plakete predsjednici Skupštine opštine Paraćin Slavici Jovanović i predsjedniku opštine Vladimiru Milićeviću. Ovo su ljudi kojima je stvarno potrebna pomoć, takođe potrebno je što više i raditi i sarađivati sa njima, posebno i opštinske uprave i ministarstva, potrebno je pomoći. Vidite da su se oni stvarno puno angažovali u svim segmentima, znači i u sportu i umetnosti, u raznim stvarima i veoma su uspešni. Nažalost imaju razne probleme sa kojima se susreću, tako da prosto celokupno društvo i vlast treba da obrati pažnju na njih i maksimalno da im pomogne, da bi ostvarili te svoje ciljeve koje stvarno ponekad su veoma visoke. Mi ovde imamo i reprezentativce, osvajače medalja na raznim takmičenjima, ja stvarno čestitam na svemu, mi smo tu za njih, apsolutno uvek su naša opštinska vrata otvorena za bilo kakvu vrstu pomoći. Članovi udruženja paraplegičara i kvadriplegičara opštine Paraćin proveli su ostatak dana družeći se u prirodi uz hranu, piće i muziku.